još jedna radionica Baš je lep škole svetu u osnovnoj školi Paja Jovanović. Plastična ambalaža, da ili ne? Aleksandar Stojaković, novi predsjednik Sportskog saveza Vršac. Za vikend oblačno sa kišom u Vršcu do 7 stepeni. Poštovani gledaoci, vi pratite žurno. Razvojni fond autonomne pokrajine Vojvodine raspisao je konkurs za dugoročne kredite za poljoprivredu za povećanje nivoa tehničke opremljenosti, obima, efikasnosti i intenziviranja poljoprivredne proizvodnje, povećanje produktivnosti, podizanje stepena konkurentnosti, zaštite životne sredine, kao i podsticanje udruženog učešća više nosilaca individualnih poljoprivrednih gazdinstava u realizaciji zajedničke investicije u poljoprivredi radi poboljšanja tržišne pozicije individualnih gazdinstava. Krediti će se dodeljivati za finansiranje nabavke poljoprivredne mehanizacije ili opreme za poljoprivrednu proizvodnju, nabavke kvalitetnog priplodnog materijala u stočarstvu, matičnog jata, pčelinjih društava i košnica sa pratećom opremom, nabavke višegodišnjih zasada voća, vinove loze i ostalih višegodišnjih zasada sa opremanjem površina pod zasadima, nabavke protivgradnih mreža sa naslonom, opreme za zaštićeni prostor, izgradnje bunara i nabavke opreme i sistema za navodnjavanje, nabavke opreme za povećanje kapaciteta i osavremenjavanje linija za preradu poljoprivrednih proizvoda, kupovine, izgradnje, adaptacije i opremanja skladišnih kapaciteta, silosa, podnih skladišta i hladnjača, kupovine i izgradnje i adaptacije građevinskih objekata za stočarsku proizvodnju u cilju zaštite životne sredine i ispunjenja standarda u oblasti poljoprivredne proizvodnje, kupovinu, izgradnju, adaptaciju i opremanje turističkih objekata i smeštenih i uslužnih kapaciteta radi unapređenja postojeće turističke ponude gazdinstva. Za realizaciju ove kreditne linije planirana su sredstva u iznosu od 400 miliona dinara, a odobrava se pojedinačni kredit u iznosu od 300 hiljada do 10 miliona dinara. Pravo učešća na konkursu imaju fizička lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, koji imaju aktivan status gazdinstva i navršenih manje od 65 godina života, a investicija koja je predmet finansiranja se mora realizovati na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Konkurs je otvoren do iskorišćenja sredstava planiranih za njegovu realizaciju ili do donošenja odluke nadležnog organa o zatvaranju konkursa. Zahtev sa kompletnom potrebnom dokumentacijom podnosi se Razvojnom fondu autonomne pokrajine Vojvodine DOO Novi Sad na adresu Bulevar Cara Lazara 7A 21.000 Novi Sad sektoru za kredite ili poštom na istu adresu. Sve dodatne informacije mogu se dobiti lično u sektoru za kredite Razvojnog fonda Vojvodine, elektronski ili putem telefona, a kompletan tekst konkursa kao i spisak neophodne dokumentacije može se preuzeti sa sajta fonda. Opšta bolnica Vršac u nedelju 19. novembra organizuje treću akciju besplatnih preventivnih pregleda. Opšta bolnica Vršac i Ministarstvo zdravlja i ovom prilikom pozivaju građane da obave preventivne preglede i time pozitivno utiču na svoje zdravlje. U prizemlju nove zgrade Opšte bolnice Vršac biće organizovani ultrazvučni pregledi stomaka, mamografski pregledi grudi za žene starosti od 45 do 60 godina i provera hormona štitaste žlezde. Pregledi su besplatni, a na njih imaju pravo svi osigurani, ali i oni pacijenti bez zdravstvenog osiguranja, odnosno overene zdravstvene knjižice, kaže direktor opšte bolnice Vršac, dr. Danilo Mitrović. Akcija se organizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja, besplatni preventivni pregledi organizuju se jednomesečno. Od početka oktobra na teritoriji Srbije registrovano je 147 slučajeva malih boginja, od kojih su 34 laboratorijski potvrđena u Institutu Torlak, saopštio je Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut. Najmlađa obolela osoba je beba od 3 meseca, najstarija 48 godina, a najveći broj obolelih je u uzrasnim grupama, mlađim od 5 i starijim od 20 godina. Prvi slučaj malih boginja zabeležen je i na teritoriji Vojvodine, a u pitanju je 13-godišnji dete iz opštine Subotica, koje je hospitalizovano i dobrog je opšteg stanja. Većina obolelih, 89%, je nevakcinisana, nepotpuno vakcinisana ili nepoznatog vakcinalnog statusa. Ukoliko ste se zapitali od kakvog materijala se proizvodi i kakvog je kvaliteta plastika iz koje pijete vodu, jogurt, pivo i druge proizvode, kao i od kakvog materijala su plastične igračke koje dajete svoje deci, to možete vrlo lako da proverite. Na ambalaži se nalazi trougao sa brojem u sredini koji pokazuje koliko je opasna ta plastika. Koliko zapravo obraćamo pažnju na te sitnice, tema je naredni prilog. Plastično posuđe je sve pristupnije u našim domovima.
Nema kuće bez makar jednog komada plastike. Bilo da su pitanje čaše, činije, tanjirići ili posude za kafu, začine i sl. Izgledaju atraktivno i praktično, ali u zavisnosti od toga od koje vrste plastike su napravljeni, mogu biti manje ili više štetni, pa njihovom upotrebom ugrožavamo sopstveno zdravlje kao i životnu okolinu, a toga često nismo ni svesni. Da li koristite plastično posuđe? Pa slabo baš da koristim, nije baš nešto, ali neki put. A kažite mi, kakvu plastiku koristite? Ovo obično neki tacni, tako, nije nešto ekstra, uglavnom je to. Ne. A zašto? Pa ne znam, da kaže, ja sam u principu sama i nisam baš tu toliko, tako da nisam, ne. Plastiku ne volim uopšte, mada sedim na plastici. Evo, kesa je tu da me zaštiti. Ali to vam je jedno nužno zlo. Jedni reklamiraju papir kao ovaj sirovinu dobru za ambalažu i to lako se raspada, ali ne objasne ljudima da se papir pravi od drveta, a drvo moraju da seku. Pa sad tu treba neko da malo ozbiljnije kaže nešto. Da. A koji meri? Razne. A šta najčešće, koju plastiku najčešće koristite? Ovo za salate, za tako nešto, ne za hranu i to. Samo to. Postoji 7 različitih vrsta plastike. Prva vrsta, PET ambalaža, namenjena je za jednokratnu upotrebu, jer po nekim istraživanjima ispušta teški metal antimon i hemijsku tvar EPA, koja ometa delovanje hormona. Druga vrsta, HDPE ili polietilen, visoke gustine, je dobra plastika za koju postoji najmanja verovatnoća ispuštanja hemikalija u vodu. Treća vrsta, PVC ili 3V. Plastika najčešće se upotrebljava za boce, a ispušta 2 otrovne hemikalije, a obe ometaju delovanje hormona u ljudskom telu. Četvrta vrsta LDPE, plastika ne ispušta hemikalije u vodu i uglavnom se koristi za izradu plastičnih vrećica za namirnice. Peta vrsta, PP, je još jedna od dobrih plastika, obično je bele boje ili prozirne i koristi se za boce u koje se pakuju sirupi ili čašice za jogurt. Šesta vrsta, PS, je plastika koja se najčešće koristi za jednokratne čašice za kafu ili u ambalaže brže prehrane. Sedma vrsta, PC, je najlošija plastika za prehrambene proizvode jer izlučuje hemikalije BPA. Nažalost, koristi se u bočicama za bebe, sportskim bocama i posudama za spremanje hrane. Kada govorimo o plastičnoj ambalaži, moramo znati da je to uglavnom ambalaža za jednokratnu upotrebu. Nije preporučljivo, da ne kažem, ne smemo, da ako potrošimo jedno, posebno kada su u pitanju plastične flaše od kisele vode, da možemo ponovo da koristimo. Ne, zbog raznih hemijskih supstanci koje čine sastav te plastične ambalaže, nije preporušljivo da se to nikako ponovo koristi. Pranje u vreloj vodi, mi ove ne zaustavljamo ono što se nalazi u njenom hemijskom sastavu, mi ništa, mi smo samo je sekundarno oprali od onog sadržaja koji je bio. A u suštini, u hemijski sastav te ambalaže, mi pranjem ove nismo, ne ulazimo u te hemijske procese koji se dešavaju, od čega je napravljena ta plastika. Mi smo samo je oprali od sirovine, od onoga što se u njoj nalazilo. Tako da, ukoliko kupujete hranu u plastičnoj ambalaži, nemojte je prati, već je reciklirajte odmah nakon upotrebe. Ili ako pijete veće količine vode dnevno, možda je dobro da razmislite o tome da vodu točite u staklene boce, ako je to ikako moguće, i na taj način učinite nešto dobro i za sebe i za prirodnu okolinu. U svojim špajzevima, skladištima i frižiderima provjerite u kakvoj ambalaži je kupljena zdrava hrana. Verujte, bit ćete neugodno iznenađeni. Neodrživani i neispravni dimnjaci, ali i neadekvatno loženje, glavne su pretnje po bezbednost građana tokom grejne sezone. Ovom temom bavile su se kolege sa televizije Subotica. Neodržavani i neispravni dimnjaci, ali i neadekvatno loženje, glavne su pretnje po bezbednost građana tokom grejne sezone. Odžačar Petar Freiberg svakodnevno se susreće sa greškama koje građani prave prilikom loženja. Najčešće lože sve i svašta, što je veoma opasno, upozorava Pera. Za kaljave peći idealno je bilo koje drvo osim bora koji stvara smolu, a za peći na centralno grejanje ovaj iskusni dimničar preporučuje mrki ili sušeni ugalj. Dok su oni malo nesavesni što su, oni bacaju plastiku, najlon, sve i svašta lože. To je najveća deo greške, jer od tih se najviše predaju dimnjaci i stvara se smola. Ljudi najviše greše, na primjer, korisnici crepane peći, da naglasim,
Korisnici crepane peći najviše greše ovde kad založu crepanu peć. Ne sačekaju da izgori skroz, automatski zatvaraju cug. I tu se stvara gas i gas diže poklopce i dolazi do pucanja peće. Kada dođe do samozapaljivanja dimnjaka, bitno je primetiti na vreme, kažu u javnom komunalnom preduzeću Dimničar. Najčešće se to dešava u večernjim satima kada građani založe jaču vatru. Prvi znak je da je zid na kom je dimnjak vreo i čuje se huktanje, odnosno sagorevanje. Kada se to desi, najvažnije je da se nikako ne gasi vodom jer će doći do eksplozije. Najbitnije u tom trenutku jeste maksimalno, to je koliko god možemo, oduzeti vazduh samom sagorevanju, ne bi li požar malo utihnuo. E onda pozvati vatrogasce ili naravno dimničara. Dimnjak u principu se ne gasi, on se pusti da izgori to sve što ima u njemu. Kontrolisano naravno, to je kontrolisani požar, povremeno se čisti, ne bi li sva ta gar spala dole, da ne bi došlo do diletacije, to je širenja materijala i pucanja dimnjaka. Međutim, problem može da nastane kada se samo zapali tehnički neispravan dimnjak. Tada požar preti da se proširi i zahvati objekat. Zbog toga dimničari prilikom izlaska na teren osim čišćenja upozoravaju Subotičane na dotrajale odžake. U školskom centru Nikola Tesla danas je održano gradsko takmičenje dostignuća mladih koje srednjoškolcima pruža mogućnost da se već sada upoznaju sa svetom preduzetništva i pokretanjem sopstvenog biznisa. Najuspešniji učenici predstavljaće vršac na regionalnom takmičenju koje se održava u sredu 22. novembra. 10 ekipa, odnosno đačkih kompanija sastavljenih od učenika školskog centra Nikola Tesla i Hemijsko-medicinske škole na ovom školskom nivou takmičenja imali su zadatak da osmisle preduzeće, odnosno proizvod ili uslugu kojim bi osavremenili bioskope i privukli publiku ponovo pred bioskopska platna. Kako je tema prilično široka i neograničavajuća, učenici su imali mogućnost da iskažu svoju maštovitost i kreativnost. Moj tim danas predstavlja kompaniju Eko Cinema koja će se baviti izradom web sajta na kom će korisnici moći da vide sve moguće projekcije u našoj zemlji svih lokalnih bioskopa, ali i bioskopsku karticu koja će omogućavati razne popuste i pogodnosti i tako ćemo privući ljude da više idu u bioskop, zato što je trenutno takva situacija da zbog visokih cijena bioskopskih karata i svih ostalih usluga ljudi gledaju filmove kod kuće. Mi smo kompanija iCinema i smislili smo proizvod, odnosno uslugu, to je info tablet gde će se nalaziti sve informacije i moći će se prodavati karte za bioskop, gde će biti rasprostranjeni svuda po gradu i po ostalim gradovima Srbije. Svaki tim ima 3 minuta da svoju ideju predstavi stručnoj komisiji, zbog čega je osim maštovitosti i kreativnosti neophodan i efikasan timski rad, organizacija i podela poslova i zaduženja svakog člana tima. Ovakav vid takmičenja stavlja đake u situacije koje ih očekuju kada nakon školovanja počnu da rade i na taj način ih priprema za život nakon školskih klupa. Kad počnete da radite, ne sarađujete samo sa ljudima koji su vam dragi ili koje poznajete, nego se nađete u situaciji da tu bude neko koga nikad pre niste videli. Ovde su uglavnom izmešani učenici, svaki tim je učenik prvog, drugog, trećeg razreda, četvrte godine ima najmanje, i sa različitih smerova. Jer u svakom timu ima jedan učenik sa ekonomskog, jedan sa elektro i jedan sa mašinskog smera. I prethodnje godine smo imali takmičenje sa hemijskom školom i imamo jednu učenicu iz hemijske škole i 4 učenika iz naše škole, ali smo sa različitih područja. Imamo elektrotehničare, ja sam finansijski administrator, tako da imamo različite, da kažem, profesije koje će učestvovati. Nismo znali do sada sa kim ćemo biti u ekipi, sve smo saznali danas kao i temu samog zadatka i ja ujedno čini da se družimo, da se upoznajemo, kao što će biti na pravom poslu kada dođemo, nećemo znati unapred s kim ćemo raditi. Očekujemo prvo da steknemo nova poznanstva, drugo da dosta toga možemo da naučimo, prvo od tog biznis plana, pa prezentacije, tu je timski rad. Najuspešniji učenici predstavljaće vršac na narednom regionalnom nivou takmičenja. Iz školskog centra Nikola Tesla ima mnogo više učenika na ovom takmičenju, pa su ekipe uglavnom formirane tako da bude 4 učenika iz školskog centra i jedan učenik iz hemijske škole.
4 najbolje plasirane iz hemijske škole će predstavljati hemijsku školu, a školski centar Nikola Tesla će predstavljati najbolje plasirana ekipa. Vršćani su do sada bili prilično uspešni i na višim nivoima takmičenja. Bilo je slučajeva da komisija zapazi pojedince i pozove ih u sledeći krug i pored toga što nisu bili u pobedničkom timu, a imali su i predstavnike na takmičenju na nivou Zapadnog Balkana. U osnovnoj školi Paja Jovanović u toku je realizacija projekta Baš je lep škole svet. Projekat podrazumeva niz kreativnih besplatnih radionica za predškolce koje imaju za cilj da pre svega deci, ali i roditeljima približe svet škole i polazak u prvi razred. Današnja radionica predstavljala je i prvi susret mališana sa fizkulturnom salom. Većina mališana budućih prvaka po prvi put se našla u velikoj fiskulturnoj sali, što je samo po sebi za njih bio doživljaj. Zanimljive igrice koje su osmislile autorke projekta Pantomime, muzički džak, trke sa balonima i novinama, kao i džinovska gumena lopta uz koju su razvijali timski duh i koordinaciju pokreta, doprinali su osim edukacije i dobroj zabavi. Zašto ste vi tako obučeni? Jer smo igrali igru muzički džak. I kakva je to igra? Šta se dešava u toj igri? Pa trebamo najsmešnije da se obučemo. Kako je tebi izgledala ta igra? Šta je tebi tu bilo najzanimljivije? Taj čakić sam usvukla ovaj čempe. Mnogo mi se sviđala i bila mnogo lepa baš. Zbog čega? Pa držali smo konopac kao neko džupre, pa sada kod koga stane, taj mora nešto da uvuče. Sviđaju mi se ove igre, lepe su, igrali smo pantomime, nošenje novina, igrali smo se sa balonima i izvlačenje stvari. Šta se tebi najviše svidjelo? Pa kad smo oni čudesni džak. Onaj čudesni džak je bio zanimljiv. Šta je tebi bilo najzanimljivije? Kad je iskočio loptom. Velika lopta kad je iskočio. Šta ste radili sa tom loptom? Nosili smo i gurali smo je. Najzanimljivije mi je ta lopta velika. A što ste još radili? Pa i to što smo za balonima. Šta ste radili sa tim balonima? Pa tako da se dobacujemo. Ja videla sam da ste nosili između glava. Da. Je li to bilo komplikovano? Ili smešno? Pa smešno. Ovo druženje deo je projekta Baš je lep škole svet koji se od oktobra realizuju u osnovnoj školi Paja Jovanović u Vršcu. Prošle godine realizovan je jedan sličan projekat koji je podrazumevao samo radionice engleskog jezika, a sada je on proširen i na druge predmete. Do sada su predškolci imali prilike da uče prva slova i prve brojeve, da uče malo engleski jezik, kao i da saznaju nešto o planetama. Današnje radionice se razlikuju od ostalih zato što nije u učionici nego u fizkulturnoj sali gde su deca mogla da imaju prilike da vide kako izgleda jedan čas fizičkog vaspitanja. Gošće su i ovoga puta bile i učiteljice koje će naredne školske godine primiti prvake. Radujem se što ću primiti prvake i evo ovo je jedna priprema, jedna vrsta pripreme za njihov polazak u prvi razred. Kako vam se sviđa sve što su osmislile? Sve je u funkciji, sve igrice su u smislu razvijanja njihovih motoričkih sposobnosti, emotivnog razvoja, psihičkog razvoja, znači sve ono što nas očekuje sledeće školske godine. Drago mi je što se družimo sa budućim prvacima. Što se tiče same radionice i celog ovog projekta, deca su oduševljeni kao i roditelji, tako da nadamo se da ćemo sarađujemo i u budući ovako lepo. Ovu priliku koristim da najavim priredbu završnu koja će biti 20. decembra u našoj školi. Tada će učenici predstaviti roditeljima i gostima sve što će u toku ova 3 meseca našeg zajedničkog druženja naučiti. Čitav projekat osmišljen je tako da predškolci i njihovi roditelji na vreme osete kako je to biti deo školskog sveta i zajedno se pripreme za promenu i obaveze koje ih očekuju. Yeah.
Na konkurs Zavoda za kulturu Vojvodine za dodelu nagrade Milica Stojadinović-Srpkinja pristiglo je 14 knjiga pesama autorki koje su objavljene od oktobra 2016. do oktobra 2017. godine, a žiri je odlučio da ovogodišnju nagradu Milica Stojadinović-Srpkinja za najbolju pesničku knjigu ženskog autora, pisanu na srpskom jeziku, dobije Dragica Stojanović za knjigu Odabrane pesme, objavljenu u izdanju Gramatika Beograd 2017. godine. Nagrada će biti uručena dobitnici u Zavodu za kulturu Vojvodine 24. novembra u 13. časova. U subotu 18. novembra u 19. časova u salonu kod Porte udruženje Tačka susretanja priređuje nesvakidašnji događaj. U koprodukciji pozorišta Night Teatar i Belocrkvanskog amaterskog pozorišta biće izvedena urnebesna komedija Špijunski Balkan inspirisana kultnim dramskim tekstom Dušana Kovačevića Balkanski špijun. Režiju i adaptaciju potpisuje Vladan Jakovljević. U sali Doma učenika srednje škola danas i sutra se održava 17. vršački astronomski susret. Nakon večerašnjih izlaganja sutra od 17 časova Jovan Aleksić govorit će o tome koliko sunčev sistem ima planeta. Od 18 časova Srđan Penjivrag izložit će rezultate istraživanja sunčevog sistema kosmičkim sondama, a od 19 časova Srđan Đukić će govoriti o najinteresantnijim egzoplanetama otkrivenim u 2017. godini. Sponzor susreta je Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu. U gradskoj kući u Vršcu održana je redovna izborna skupština Sportskog saveza. Za novog predsjednika izabran je Aleksandar Stojaković. Na sednici su predstavljeni finansijski plan rada za narednu godinu, a je sumirani dosadašnji rezultati. Nakon isteka mandata izabrano je novo rukovodstvo Sportskog saveza, kao i novi upravni nadzorni odbor i komisija. Za novog predsjednika Saveza je jednoglasno imenovan Aleksandar Stojaković, koji je govorio o planovima za narednu godinu, u kojoj će akcenat ponovo biti na najmlađima. Trudit ćemo se da kao i prethodnih godina nastavimo sa planom i radom koji je zastupljen i bacen akcenat na školski sport, gde će se uspevati da se pokriju svi ti troškovi, a naravno u saradnji sa gradskom kućom i sa delom onaj koji je zadužen za sport, ne sumnjam da ćemo uspeti ostvariti sve te aktivnosti koje smo zamislili. Svojim trudom i nekim aktivnostima van tih obaveza mislim da ćemo poboljšati bar malo uslove za tu decu i pokušati da ih odvojimo sa one strane putice, da jednostavno prevashodno u cilju smo tu da tu decu probamo da usmerimo na pravi put i da vrednuju prave vrednosti. Na sednici su sumirani i dosadašnji rezultati rada i uspešnost Saveza u realizovanim aktivnostima koji su ocenjeni pozitivno. Trenutno 73 kluba su uradile preregistraciju novim zakonom o sportu, a jednostavno to je dobra volja klubova da li žele da budu članovi Sportskog saveza. Mislim da svaki klub novi koji se osnuje treba da se učlani u Sportski savez, da li je to na teritoriji grada Vršca ili na nekoj drugi grad teritoriji Republike Srbije, ali jednostavno to je neka stvar koju bi trebali da urade svi klubovi ili samim tim onda mogu da konkurišu za sredstva sa budžeta toga grada ili te opštine. Zadovoljni smo sa radom Sportskog saveza u Vršcu, kao što smo i čuli tokom skupštine 2014. godine je Sportski savez Vršca proglašen za najbolji sportski savez u Srbiji. Trudit ćemo se bez obzira na visoke standarde da u budućem periodu sa novim rukovodstvom koje je danas izabrano jednoglasno u jednoj demokratskoj atmosferi pomognemo da Sportski savez funkcioniše još kvalitetnije i da još značajnije utiče na razvoj sporta u gradu. Prema finansijskom planu za realizaciju svih planiranih aktivnosti u narednoj godini, Sportski savez očekuje 8 miliona i 100.000 dinara budžetskih sredstava, a prema svemu što je rečeno na ovoj sednici, nema sumnje da će sve planirano isprovesti u delo, poručili su iz rukovodstva Saveza. Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije, Sportski savez Srbije i Sportski savez grada Vršca pozivaju sve klubove i sportiste da učestvuju na predstojećem 6. međunarodnom sajmu sporta u Beogradu. Sajam sporta biće održan u periodu 24. do 26. novembra na Beogradskom sajmu Hali 1 sa početkom od 12 časova. U 6. kolu Košarkaške lige Srbije u subotu 18. novembra od 16. časova Vršćani u Beogradu igraju protiv Dinamika. U dosadašnjem toku takmičenja Vršac ima 5 pobjeda i trenutno zauzima prvo mesto na tabeli. Rukometaši Vršačke mladosti u utakmici 16. finala Kupa Vojvodine savladali su ekipu Jedinstvo iz Novog Beča rezultatom 33-29. Ovo je zaslužena pobjeda Vršćana nad ekipom koja se takmiči u višem rangu. Najefikasniji igrač meča bio Igor Kostić sa 8 pogodaka. U osmini finala Kupa Vršćani će gostovati u Mokrinu ekipi Crvene zvezde.
klub malog futbola Forumu u sledećem osmom kolu dočekuje lidera na tabeli druge futsal Lige Srbije, ekipu Ivanjice. Utakmice na programu u subotu 18. novembra od 19.30 u centru Milenijum. Na samom kraju žurnala vremenska prognoza, sutra pretežno oblačno, mestimično sa kišom, na visokim planinama sa snegom. Vetar slab i umeren, severozapadni, jutarnja temperatura od 4 do 7, najviša dnevna od 6 do 9 stepeni. I u Vršcu oblačno sa kišom i pljuskovima, najviša dnevna temperatura do 7 stepeni. Pratili ste žurnal, hvala na pažnji, prijatno.